گیا اذان اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح السلام علیکم ورحمۃ اللہ اشہد اللہ الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم
غير المغضوب عليهم ولا الضالين الذين امكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور Ovo su ti ljudi koji smo mi utemeljili u vjeri da obavljaju namaz i da oni daju zekat i čine dobre stvari i zaustavljaju ljude da ne čine loše stvari, a sve stvari se vraćaju Allahu Dželešanu. Allahovu milošću, džemat Ahmadiyya Japana jeste kao priliku, ima priliku da napravi svoju prvu džamiju. Da Allah Dželešanu blagoslovi kamen temeljac i gradnju ove džamije i da vi ljudi budete oni koji ispunjavaju svrhu koja je svrha gradnje džamije. Nemuslimani, drugi muslimani također troši džamije, troši milijune dolara i pravi lijepe džamije. Čak u Japanu, iako je ovo prva džamija džemata Ahmadija u Japanu, međutim ovo nije prva džamija u historiji ove nacije. Kažu da ima preko 100 džamija drugih muslimana također. Dakle, samo gradnja džamije nije tako ogromno ostvarenje koju možemo reći mi smo ispunili svoju svrhu dolaska u Japan. Neki ljudi vrlo ponosno kažu da ova džamija koju smo upravo zapravo napravili, izgleda napravljena džamija, da u svojom kapacitetu bit će najveća džamija u Japanu. Međutim, zapamtite da ovo nije nešto, da je to nešto, ne mislimo mi da je to nešto posebno da kažemo da smo mi kroz ovo dostigli svoje, ostvarili svoje granice, naše granice ili ostvarenja će onda biti ostvarena i postignuta kada uđemo u zavet Bajatom Špecijalizama i onda nastojimo da ostvarimo svoju svrhu, ispunimo svoju svrhu. A ta svrha je da osnujemo vezu sa Allahom Dželešanu i ispunjavamo prava, dužnosti zapravo prema obožavanju Boga i ispunjavamo također pravo da su dužnosti prema ljudima koje je Bog stvorio. I jedan put kad ispunjavamo ili posmatramo svoj praktičan život i onda da pogledamo, da nastojimo da ispunimo više golove, više ciljeve. Tako da možemo predstaviti prelijepu poruku Islama svakom članu ove nacije, svakom stanovniku. Kad je Japan postigao svoju religijsku slobodu i Japanci su također bili naklonjeni vjeri, također su bili naklonjeni da također nauče i o Islamu. I kad je običan misija alejhi salam čuo o ovome, onda on je želio da predstavi istinsko značenje Islama Japancima i da im predstavi istinsku poruku Islama. On je rekao, ako se sada Japanci naklone Islamu,
onda je istina da mi moramo, da im imamo predstaviti istinsku poruku islama. Inače, nema potrebe za Japance da dolaze u religiju koja je mrtva. On je rekao, u pogledu drugih muslimana, oni nemaju istinski duh islama i kako onda oni mogu izvući drugi koristi od islama onda? Onda je rekao, drugi muslimani su zaustavili, zatvorili ova vrata objavi i zbog toga su predstavili religiju kao da je mrtva. Kao da religija mrtva, kao da se Bog više ne obraća. On je s velikim bolom rekao, obećani Mesija alejhi selam je rekao, da drugi muslimani ne čini nepravdu samo sebi time što god vrat objave zatvorena, nego također, isto tako, pokazuje svoja pogrešna praktična djela drugima i tako zaustavljaju druge da uđu u islam. Kakvu vrstu oružja? Pogledajte oružje koje oni imaju, kroz koje im nastoji da se oslobode i drugih vjera. Zato je on rekao, neophodno je za ovu zajednicu da uvijek bude neki muškarci koji će biti spremni, koji su hrabri i odvažni muškarci i također izrazio želju svoju da napiše knjigu na japanskom. Ovako je obećan Mesija alejhi selam slijedio časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I zbog tog slijeđenja on je želio da raširi poruku časnog poslanika u svijetu, a Japan nije izvan ove poruke. Blagoslovi Allaha dželešanuhu i milosti Allahova da vam je on dao priliku da uđete u ovu zemlju. Milost je Allaha dželešanuhu da ima nekih među vama koji su jedan put kad su ušli u ovu zemlju, Allah je blagoslovio njihove vaše poslove tih ljudi. Zapravo većina ljudi koji su došli ovdje imaju mnogo bolji život ili sredstva za život nego što su imali u Pakistanu. Ima mnogo ljudi čiji su preci prihvatili Ahmedijet. I sigurno ima nekih među vama koji sigurno su željeli da i mislili da smo imali priliku, mi bi sigurno prenijeli poruku islama cijelom svijetu. Međutim, želje vaših predaka su ostale u njihovim srcima, ali vama je data prilika. Znači, ovo je Huzur rekao da sigurno vaši preci su željeli da prenesu poruku cijelom svijetu, međutim, ta želja ostalim srcima, vama je data ta prilika. Vi imate priliku da dođete u Japan i također ste otišli u druge dijelove svijeta, tako da možete proširiti i preniti u poruku islama. Je li to jednostavno zbog vaših sredstava za život i zbog toga došao u ove zemlje? Obećani Mesija alejhiselam je rekao s velikim bolom da drugi muslimani ne mogu raširiti istinsku poruku islama u Japan. Zato što ovi ljudi ne znaju o činjenice da Allah dželešanuhu i dalje šalje svoje objave i oni tako predstavljaju time, što tako govori, predstavljaju islam kao mrtvu religiju. I Japanci i zapravo ljudi bilo koje zemlje ne trebaju religiju koja je mrtva. On kaže, vi ste ti ljudi koji tvrdite i možete dokazati da islam živa religija. I vi ste ti koji možete cijelom svijetu reći o ljepoti islama. Kad bilo kakve
veze sa Allahom Dželešanuhu prestanu, kakva onda razlika ostane između muslimana ili pripadnika drugih vjera? Ako hoćete da dokažete prevlast islama na drugim vjerama, onda morate stvoriti vezu, živu vezu sa Allahom Dželešanuhu, sa Bogom. To je, ovo je način kako možete to dokazati. To se samo može dokazati svijetu da im kažemo da Bog i dalje obraća se od ljudima koji tragaju za njim. Da dokažemo ovu superiornost i prevlast, vaše sredstva za život ne bi bila dovoljna, sigurno nisu dovoljna za ovo. Svaki pojedinac mora osnovati vezu s Bogom, sa Allahom Dželešanuhu. Radi širenja islama, mi ne trebamo nikakvu vrstu sablje. Za širenje islama, mi trebamo one ljude koji imaju potpuno vjerovanje i vjeru u Allaha Dželešanuhu. Za širenje islama, mi trebamo one ljude koji imaju vrlo veliku položaj u svom ibadetu. Za širenje islama, mi trebamo one ljude koji umjesto širenja terorizma i nereda u svijetu treba zapravo se bore sa svojim naklonostima prema grijehu, sami sa sobom. I onda ispravljaju svoje vlastito ponašanje. Vrlo je tužno reći da sadašnje stanje muslimana je takvo da s jedne strane oni ne vjeruju u objave Allaha Dželešanuhu, a s druge strane nastoje da šire poruku islama kroz sablju, kroz oružje. Oni hoće da prošire poruku islama prisilom i poštuju sve više i više ekstremisti. Oni ubijaju nevine ljude i tvrde da oni šire islam. Nedavno, kao što smo upravo vidjeli u Parizu, ovo je bio vrlo tragičan događaj. Ovi ljudi ne postižu nikakvu korist od Boga. Zapravo oni zaslužuju Allahovu srdžbu, oni to dobivaju i zaslužuju. Zbog toga je neophodno za Ahmadije muslimane da sada vi imate vrlo velike odgovornosti da na način kako da uzdignete nivo ibadeta, također morate prenositi istinsku prelijepu poruku islama svijetu. Dakle, ova džamija koju smo mi tamo napravili, morate ispuniti dužnosti prema toj džamiji. A da bi ispunili dužnosti prema džamiji, morate klanjati 5 puta dnevno i morate podići nivo svog ibadeta. Tako da možete ispuniti dužnosti prema džami. Također morate posmatrati svoje vlastito ponašanje da bi ispunili dužnosti prema džami. Da bi to ispunili, morate stvoriti, proširiti krug osoba, onih ako im prenosite poruku islama. Obećan mesija, ali se nam je rekao, gdje god budete predstavljali islam i god želite da predstavljate islam, trebate tamo napraviti džamiju i vrata prenošenja poruke će se automatski otvoriti. Tako da ova džamija stavlja na vas dužnost i odgovornost da na jednom mjestu vi treba da uzdignete svoj nivo ibadeta, isto tako morate uzdići nivo svog entuzijazma i želje za prenošenje poruke. Mediji su naširoko objavljivali ovoj džamiji i predstavili su miroljubivu poruku islama koju mi širimo ljudima ove zemlje. Zato treba da steknete, izvučete korist iz predstavljanja koje ova zemlja ima sada i ovo je dužnost svakog Ahmedi muslimana u ovoj zemlji. Džamija nije nova stvar za Japance, kao što sam upravo rekao. Kažu da ima preko 100 džamija u ovoj zemlji, Japan. Zašto da onda mi dobimo toliko važnosti za prilikom otvaranja naše džamije? Razlog tome je da mi predstavljamo novu poruku islama u poređenju sa onom porukom koju drugi muslimani daju. Mi predstavljamo istinsku poruku islama
kroz poruku časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem u izgled i lik koji on predstavljao i da bi pokazali taj lik i taj odraz, Allah džošanu je poslao njegovog najvećeg slugu da bi pokazali istinski izgled i lik. Vi morate također ispuniti svoje dužnosti i odgovornosti. I ove dužnosti se ne mogu biti ispunjene, ne možete ih ispuniti dok i ako samo ostanete da ovo samo može biti ispunjeno ako nastojite da dadnete praktičan veličanstven primjer, da pokažete ljudima praktičan primjer. Vi morate nadići u bratstvu i ljubav među sobom. Način kako je časni poslanik to vidio i način kako je njegov istinski i revni zaljubljenik radio. Pogledajte način kako je on predstavio prelijepi izgled bratstva i ljubavi. Mi moramo gledati na to. Mi ovo nalazimo spomenuto u časnom Kur'anu. Tako samo reći, alhamdulillah, mi smo povjerovali, vjerimo imama ovog doba, i alhamdulillah, mi smo Ahmedi musliman. Ovo nije dovoljno. Ajet koji sam ja proučio, u skladu s tim, morate obratiti pažnju, posvetiti pažnju onim stvarima koje Allah džošan spomenu u časnom Kur'anu. Zato što smo mi ti koji vjerujemo u imama ovog doba, mi smo ti koji imamo sistem hilafeta radi snage ojačavanja vjere, radi jačanja vjere. Za Ahmedi muslimana vjerovati u imama ovog doba, on mora imati vezu sa hilafetom i radi toga Allah džošanuhu položio neke temelje stvari. Prvo, morate obratiti pa posvetiti pažnju na obavljanje namaza. Ovo je temeljni razlog za vaše stvaranje, svrha vašeg stvaranja. Ako ne obavljate namaz, ne klanjate namaz, ako ne obožavate, činite i badete ispravno, onda sve ove tvrdnje nisu ispravne da ste istinski muslimani. Ove tvrdnje su potpuno netačne da kažete mi ćemo stvoriti duhovnu revoluciju svijetu. Ove tvrdnje su potpuno neispravne reći mi smo istinske sluge časnog poslanika i mi vjerujemo u njegovu istinskog slugu. Jer obećani Mesija, alejhiselam, i časni poslanik, alejhiselam, su rekli da je svrha dolaska imama Mahdija da ljudi osnuju vezu sa Allahom. Druga odgovornost i dužnost je vaša da ispunite dužnost jedan prema drugome. Allah kaže u ovom ajetu da odlika istinskog čovjeka je da se on boji Allaha. Oni ispunjavaju dužnosti prema drugim ljudima i dužnosti prema Bogu. I u tome oni doprinose radi čovječanstva i svog imetka i troše na Allahovom putu. I ne samo u svom životu. Oni ne stvaraju ovakvu duhovnu revoluciju samo u svom životu. Da u svijetu idu sa bogobojaznošću i ispravnošću, nego pokazuju vlastiti primjeri, također time utječu na druge i vode i sa sobom. I oni govore ljudima o istinskom značenju života. Oni im govore i kažu kako treba da se uzdržite, da se ustane dalje od šetana. Dakle, ako u ovo doba i ove godine, i tvrdimo, ako smo istinski, oni koji istinski vjeruju imamo ovog doba, onda moramo imati na umu i moramo posvetiti pažnju na ove stvari. Da ovaj blagoslov Allahu koji je stavljen na nas, iako drugi muslimani koji su raštrkani i nemaju glasa, koji može pozvati na jednu ruku, da se okupe na jednoj ruci, znači da budu zajedno, da budu jedinstveni jedno. Mi, Allahovom milošću, imamo priliku da vjerujemo u obećanje Mesije alejhiselama
i ovo je neprestani sistem halifata i kroz to nama je data takva snaga da mi dolazimo pod jedan glas. Snaga se ne postiže samo kroz vladu. Snaga se također postiže kroz mir u srcu. Ako Bog da, doći će vrijeme kad će vlade također doći u pokornost obećanom Mesijalu Islam i razumjeti istinski islam. Međutim, u ovo vrijeme svijet gleda na nas, pogleda na nas i pitaju nas o istinskom učenju islama. Ovo je također snaga i sve što je dato svijetu, međutim, samo oni ljudi mogu izvući koristi od ovoga koji obrate pažnju na riječi Allah Dželešanu. Allah Dželešanu kaže da steknete nasljedstvo ovih blagoslova, morate ići zemljom čineći dobra djela i da zaustavljate ljude da ne čini loše djela i reći to drugima. Dok ostanete na ovom putu i nastavite se držati ovih temeljnih riječi i pravila, nastavit ćete praviti uspjeh. Svi Ahmedi uvijek morate zapamtiti, imati na umu i znati da morate posvetiti pažnju da ispravite svoja djela i svoje ponašanje koliko god možete. Samo onda možete utjecati na svijet. I ovo će biti razlog za tu snagu kad vlade također dođu pod ovo istinsko ispravno učenje i dođu u pokornost časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Tako Allah dželešanuhu daje radosne vijesti istinskim muslimanima ovih istinskih zakona samo onim muslimanima koji nisu okrutni, nego su zapravo uporni na pravdi i oni nikad ne zaboravljaju Allah Boga, jer uvijek ispunjavaju dužnosti prema obožavanju Boga i ne nastoje da čine nepravdu drugima, nego zapravo čine pravdu. Oni nisu sebični, nego su velikodušni i odani su halifatu i vode brigu o tome. Samo dolazak na skupove, oni nisu oni koji samo dolaze na skupove i da obnove ugovor, nego su zapravo oni koji posmatraju svoje vlastito ponašanje i zaustavljaju isto tako druge od loših stvari, da ne čine loše stvari. Oni su ti koji žrtvuju svoj ego radi hilafeta. Ovo su te stvari koje čini osobu da bude bliže Bogu. Ovo su te stvari koje, kroz koje ispunjavamo dužnost prema Bogu i prema ljudima. Ovo su te stvari koje čini osobu da bude istinski Ahmedi. Koji je u skladu sa očekivanjem obećanog Mesije alejhiselama, onako kako on očekivao. Ima nekih među vama koji kažu, mi smo spremni da žrtvujemo sve radi halifata, međutim, kad im bude rečeno da dokrajče bilo kakvu neslogu među sobom, oni traže stotine izgovora. Ako hoćete da postanete istinski vjernik, istinski mumin, onda morate prestati da tražite izgovore i ove opravdanja. Morate žrtvati svoj ego i napraviti, učiniti da mir prevlada. Sada kad ste povezani sa ovom džamijom, zapamtite ovo, da vi niste samo povezani sa zgradom, nego ste zapravo povezani sa onom osobom koju je Allah Dželešanu poslao iz ovog razloga, ovo doba i vrijeme, da stvorite vezu sa Allahom i sa ljudima, sa čovječanstvom, da uklonite sve svaki sebičan ego i nepravde i za one koji... Ovo nije samo žrtvovanje vlastitog imetka, ovo je žrtvovanje svog ega također.
Prije svega morate ispraviti sebe i da vidite da li učinite ono što kažete. Prije nego što počne zaustavljati ljude od loših stvari, vi morate prvo vidjeti na sebe i posmatrati svoje postupke, svoje ponašanje. Mnogi su došli iz Pakistana, gdje vam je bilo strogo zabranjeno i zaustavljeni ste od ibadeta i morali se podnijeti jako mnogo okrutnosti. Gdje niste imali priliku da svoju džamiju nazivate džamijom. Gdje ste mogli biti zatvorni 3 godine u zatvoru ako nekom nazovete selam. Ima nekih među vama koji zbog okrutnosti koji ste doživjeli u Pakistanu, sada ste tražili azil u ovoj zemlji i neki od vas ste biznismeni, sposobni ljudi. Zato morate obratiti pažnju na ovo. Pogledajte koliko vam je Allah dao blagoslova. Da nema u ovoj zemlji nikakvih ograničenja i zabrana na vaš ibadet i nema nikakve kazne na vas ako svoju zemlju nazovete, svoju džamiju nazovete džamijom. I vaša poruka mira je prihvaćena radije nego da zato budete zatvoreni u zatvoru. Zbog toga ove stvari traži da morate napraviti u sebi revoluciju, morate razumjeti svrhu svog stvaranja i umjesto da ispunjavate svoje tjelesne želje, treba da nastojite i pogledate i tražite prihvatanje kod Allaha. Zato živite jedan drugom sa u ljubavlju i bratstvom i morate u društvu stvoriti ovu ljubav i bratstvo. Učinite da ove odluke budu izgrađene u vama koje Allah traži. Zato ove odluke ne budu stvorene samo gradnjom džamije. Zapravo morate obratiti veliku pažnju na ovom. Allah Dželšanu spominje ove odluke u častom Kur'anu na način i kaže: Oni koji moli Allah Dželšanu, koji šalju ibadet Allahu, oni koji putuju radi Allaha na Allahovom putu, oni koji se saginju pred Allahom Dželšanu, oni koji ljudima naređuju dobre stvari i ljude odvraćaju od loših stvari i oni koji ne prekraču Allahove granice, daj im radosne vijesti. Kao što je Allah Dželšanu spomenuo, za osobu da sebe zove istinskim vjernikom, prvi uvjet za to je da treba da se pokaje, da se kaje. Treba da prihvati svoje grijehe i prizna svoje grijehe i propuste i onda kad to raspozna i vidi, onda mora imati izgraditi snažnu namjeru da će se od sada uzdržati od toga. Ne samo velike grijehe, nego male stvari koje stvaraju nered u sistemu. I kad kad ostanete na ovom zavjetu i na ovom obećanju, onda je vaša dužnost da ispravno obožavate Allaha Dželešanhu. I onda da idete putem kako Allah želi da idete, to je onda također vaša dužnost. Ono što je Allahova volja, to je bogobojaznost kao što sam već spomenuo. Allahova volja je ovo, to da osoba treba u cijelosti obožavati Allaha kao što Allah kaže u prevodu. Allah kaže, ja nisam stvorio ljude i džine osim da mene obožavaju. Dakle, nema ništa preostalo
ni za poslovnog čovjeka, niti za bogatog, niti za obične ljude. Niko nije izuzet od ovoga, ni niža klasa, ni viša, da budu lini u ibadet, obožavanju Boga. Neki ljudi su dali veliki žrtvu da se ova džamija napravi i neki su sebe stavili u veliki nemir, da uznemirenje, da učine veliki finansijski žrtvovanje. Također djeca su se žrtvovala. Međutim, nije važno koliko ste mnogo žrtve ponijeli, kroz koliko ste bola prošli. Ne izuzima vas iz činjenice da ne smijete biti lijeni u svom namazu i badetu. Vaše žrtve će samo biti primljene kad također ispunite dužnost prema ovoj džamiji, da je ispunite. Kad ispunite dužnost prema Allahu, kad budete činili i badeti i obožavali Boga. Allah Đelešanhu kaže: postanite oni koji Allahu šalju selame i koji hvali Allaha. Ja, ispunjavanje havale prema Allahu je kroz ibadet. Hvala Allahu može biti učinjena također otvaranjem polja, otvaranjem novih avinija za prenošenje poruke, kroz prenošenje poruke također. I na taj način također možete stvoriti nove avenije da svijet poučavate islamu. Hvalite Allaha na taj način što vam je on dao tako velika sredstva za život i popravak vašeg stanja. Jer to nije zbog vaše lične sposobnosti, to je jednostavno zbog blagoslova Allahovi. Zbog toga uvijek imajte na umu Allahove blagoslove. Druga hvala Allahu, da čak i ako prijeđete preko nekih prepreka, budite zahvalni uvijek Allahu, nemojte nikada biti nezahvala. Također, hvala Allahu može biti učinjena na taj način, što vam je dao mogućnost, sposobnost da vidite imama ovog doba i zaustavio vas je da budete izgubljeni. Allah kaže da vjernik vjernik sav svoje putovanje u ovom životu čini da stekne Allahovo zadovoljstvo. Dakle, vaše seljenje da prenosite poruku ovim ljudima ove zemlje. Allah Đelešanhu kaže: vjernici su oni koji se saginju Allahu. S jedne ruke imamo one koji se saginju namazu. Ovo također znači, misli se na ljude koji troše radi Allaha i radi vjeri. Zato usredsredite se na svoje obećanje, na svoj zavjet i nemojte samo koristiti ovo. Zapravo pokažite praktične primjere ispunjavanja svog zavjeta. Allah Đelešanhu kaže: neophodno je za vjernika da se saginje pred Allahom, da pada na seđde. Treba da nastavite sve što možete da steknete Allahovu blizinu koliko god možete. Zato se usredsredite u svom ibadetu. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je također rekao: vjernik je najbliži Allahu Đelešanhu kad je na seđdi i kad je potpuno saginjet na tlu. Dakle, samo da saginjete se i da vaše čelo dotiče samo tlo, nije dovoljno za seždu, nije dovoljno za blizinu sa Allahom. Zapravo, kad ste potpuno poniženi u svom duhu, samo onda možete nastojati koliko god možete da steknete Allahovu blizinu. I da žrtvujete sve i svoj ego, da zaboravite vlastitu i ponos i da se potpuno držite naredbi Allahovi
i da se potpuno držite sistemu, traži se da se u celosti držite sistema. I pokornost sistemu je samo zbog toga, samo zato, to vam također može omogućiti da budete bliže Allahu. Zato su seđde imaju razlog što Allah, osoba postaje bliže Allahu, i kad to se postiže samo onda kad osoba ima poniznost u sebi. I onda stičete priliku da postignete ove ponizne seđde. Kad ste potpuno predani tome da steknete Allahovu blizinu, samo onda i samo onda možete uticati na druge ljude da čini dobro. I kroz to možete ljude dovesti brige Allahu. Također morate obratiti pažnju na prenošenje poruke. Oni ljudi koji su izgubljeni u svijetu, pokušajte, nastojite da ih dovedete bliže Bogu. Oni ljudi koji sebe gube sebe, zaustavite ljude da budu izgubljeni svijet i da se kreću prema vatri džehennema. Ovo je dužnost svakog Ahmedi muslimana sada. Vaša dužnost je i vaša odgovornost da morate spasiti svijet od Allahove srdžbe. Također morate zapamtiti, kao što sam već spomenuo, da Allah Đelešanhu kaže, istinski vjernik je onaj koji poštuje Allahove granice. Što znači da isto tako morate nastaviti sve što možete da praktično se držite ovih granica, onih stvari koje je Allah rekao, koji su spomenute u časnom Kur'anu. Vaša dužnost je da u potpunosti ispunite ove zakone koje je Allah dao. Neophodno je da u potpunosti ispunite i da se zamislite nad tim i na onim stvarima koje je obećan Mesija alejhiselam također rekao. I također dao naloge naredbe svom džematu. Slušajte ove stvari, nastojite sve što možete da postupate u skladu s tim. Postupajte u skladu sa onim stvarima koje halifa ovog vremena vam kaže. Nastojite sve što možete da zaštitite svoju vjeru. U ovo doba Allah Đelešanhu nam je dao priliku da imamo hilafet. Poštujte tu nagradu. Dao nam je nagradu halifat. Jer Allah Đelešanhu je dao taj način da ojačamo svoju vjeru. I ovo je neophodan sastojak. Sastavni dio. I kroz ovu nam je Allah Đelešanhu dao radosne vijesti vjernicima koji se drže svih ovih stvari. Zbog toga posmatrajte svoje vlastite postupke i budite oni ljudi koji steknu priliku da steknu Allahu u blizinu i tako postanete istinski vjernik. Allahova je ljubaznost, to je Allahova ljubaznost. Džemat troši hiljade dolara na MTS svake godine. Ovo je veličanstven i izvanredan način da pronosimo poruku svijetu i najbolji način da ostanete povezani sa halifom vremena. Nedavno je jedna majka spomenula na jednom sastanku da nema dobrog načina za odgoj djeci na ispravan način u terminima odgoja. Umjesto da potpuno bude kritična prema misionaru ovog mjesta, vi također morate posvetiti pažnju 6 dana u sedmici djeca su ili s roditeljima ili u školi. Kad su barem kod kuće, barem u to vrijeme, roditelji treba da nastoje da djeca slušaju programe i govore halife. To će stvoriti vezu s halifom i sa džamatom u njima i način da ih kako treba odgojite i da razumiju ljepotu džemata kroz ovo. Ako roditelji žele da začuvaju svoju buduću generaciju, oni također moraju gledati programe Kalife vremena i da djeca njihova to gledaju također. Ne muslimani i ne Ahmedi, također meni piše Huzur, kaže da nakon što slušamo, kaže, vašu hudbu, mi smo razumjeli istinu vjere, istinsku vjeru. Zbog toga
neophodna je za Ahmedi muslimana, neophodno za Ahmedi muslimana da gledate programe Halife vremena cijelo vrijeme. Velika je razlika u vremenu ovdje i u Japanu, kad je vrijeme hudbe, međutim u to vrijeme imaju druge programe koje mogu gledati, a hudbu onda da gledaju kad bude pogodno vrijeme. Neki ljudi gledaju na slabosti drugih ljudi umjesto da gledaju na svoje slabosti, a da gledaju na dobre odlike drugih ljudi. Također vršioci dužnosti, bilo da je to predsjednik džemata ili drugi vršioci dužnosti, vi morate nastojati da ispravite ljude kroz ljubav i bratstvo. Umjesto da stvarate mržu jedno prema drugom, nastojite da stvorite ljubav jedan s drugim. Mi upućujemo poruku drugima. Mi dajemo poruku ljubav svakoj mrži, a nikome. Zapravo među sobom imamo neke mržnje. Ako imamo među sobom takvu neku mržnju i loše osjećanje jedno prema drugom, onda nema nikakvog smisla ovome. Svaka osoba koja je u takvom stanju upravo sada, ako želi da tražite Allahovo zadovoljstvo, morate promijeniti stanje, svoje stanje i svoje takvo ponašanje. Allah za takve istinske vjernike daje radosne vijesti da će postati istinski vjernici, znači steći Allahovu blizinu. Neki ljudi govori protiv sistema džemata ili govori protiv vršioca dužnosti u džematu. I oni misle da je ovo vrlo običajeno. Zapravo, oni ne razumiju da vi uništavate svoje buduće generacije kroz to. Razmislite o sebi. Ako tvrdite da hoćete da govorite ljudima, da čini dobre stvari, ostavite od loših i hoćete da širite dobrotu, a zastavite loše, onda je zaista neophodno da morate prije svega obrati pažnju na svoju djecu, inače nema nikakvog smisla u ovim tvrdnjima. Vi ste izgradili džami, međutim, kao što sam rekao, postanite oni koji nastoje sve što mogu da ispunite dužnosti prema ovoj džami. Ja hoću da kažem Ahmedi muslimanima Japana da morate naučiti kako treba sistem džemata. Nemojte gledati na činjenicu. Pa ili Pakistani Ahmedi ili stari Ahmedi ili loši. To. Nemojte misliti da samo što je on loš, da vi također treba da postučete. Ako on nije dobar, vi budite dobar primjer njima. Allah Đelešanuhu nije rodbina nikome. Svako ko čini dobre stvari, svako čini dobra djela i podigne svoj standard ibadeta, steći će Allahovu pomoć. Ja molim da Allah dadne da svaki Ahmedi ima ovo na umu i kroz ovo da potroši ovako svoj život, i ja molim Allaha da ova džamija bude izvor stvaranja duhovne revolucije u životu svakog Ahmedi i u vjeri svakog Ahmedi. Nemojte biti oni koji samo su htjeli da napravi džamiju. Zapravo budite oni koji žele da ispuni dužnosti prema džamiji također. I želim spomenuti samo neke još podatke u džamiji. Neku statistiku vezano za džamiju. Kao što su mnogi ljudi već vidjeli, ja želim da kažem ljudima koji su već vidjeli ovo. Džamija je uz glavni put. Ova cesta povezuje sve glavne ceste, puteve i autoputeve. Zapravo dva su motore autoputa i povezuje ova cesta. Tu je blizu voz koji direktno ide u Negoju. To su još drugi neke mogućnosti također. Ja sam dao njima u džami Bajatul Ahad. Donijeli su također za gradnju džamije cigle iz Kadijana.
kapacitet glavne sale je 500 ljudi, također je sala za žene i ulazni hodnik, tako da se mogu tamo staviti neki šatori za neke programe. Na drugom spratu su također neke kancelarije i biblioteka, zatim sala za žene, kao što sam rekao, biblioteka, zatim kuća za imama, za murabi. Ovo je, mi smo kupili ovu zgradu, onda smo im i obnovili malo i onda je dali oblik džamije i također smo napravili tamo minaret, tako da izgleda kao džamije. I ovo izgleda da je centar koji privlači svačiju pažnju jer je uz glavnu cestu. Ova džamija nije samo ovo je prva džamija u južnom Japanu. Da Allah dželešanuhu ovo učini da bude izvor otvaranja daljih avine puteva, predstavljanja džemata i širenja islama. Kao što sam rekao, ovo je bila već zgrada koju su mi kupili i mi smo to onda obnovili. Mi smo kupili ovu, tu zgradu 2013. Oko 12.000 dolara, 1,2 milijuna dolara zapravo je potrošeno za ove troškove da to obnovimo, da napravimo džami. Neke sume su date iz centra, međutim ostatak su dalo članovi za tamo zajednici. Dala džašanu sve i blagoslovi. Kad je ovo mjesto kupljeno, mi smo mislili da ćemo lahko dobiti dozvolu da tamo izgradimo džamiju. Međutim, došlo je vrijeme kad je izgledalo da će to biti vrlo teško zapravo dobiti odobrenje da napravimo džamiju tamo u toj zgradi. Izgledalo je vrlo teško da tamo registrujemo džemat i džamiju. Bilo je vrijeme neko kad su advokati nam dali odboru džamije da je vrlo težak zadatak to. I ako se džemat registruje, suočit će s nekim problema i da je bolje da napustimo taj plan. Međutim, onda je Allah dželešanuhu uništio sve ove prepreke. Bila je prilika da se lokalni ljudi da bune protiv ovog, ovo je mali grad i ovo je prva džamija u ovom dijelu. Međutim, kad smo se sreli sa lokalnim ljudima, Allah dželešanuhu je otvorio srca ovih ljudi i oni su to pravo odmah prihvatili. I ja mislim da neki od njih sada pravo ovdje sjede ispred mene. Tamo ili tamo, ne znam. Sve ove stvari su, trebaju biti izvor uvećanja vjere ljudi i Ahmedi i muslimana tamo. I ja kažem da oni moraju posvetiti pažnju da ispune svoje dužnosti. Ima nekih velikih primjera financijskog žrtvovanja. Kad je započeo skupljanje para za ovo, kaže da je kada je finansijski sekretar pozvao ljude da daju donacije, jedan Ahmedi musliman je rekao, ja ću dati koliko god mogu, njegova žena Japanka, kad smo otišli u njegovu kuću, oni su donijeli nekoliko raznih kutija i kad su izvadili pare iz tih kutija, bilo je skoro 10.000 dolara. Slično tome,
predsjednik džemata u Japanu je rekao da neki ljudi nisu finansijski imućni da daju velike doprinose. Ono što su oni radili je, oni su štedili i učinili su velike žrtve i žrtvovali su se finansijski. I čak nakon svih ovih donacija, doprinosa, 200.000 dolara je još ostalo. Zapravo trebalo je, bilo je manjka i onda su članovi također nas sve što su mogli i šta god su mogli dali su. I ovako su uspjeli da skupe 700.000 dolara. Jedan mladi student koji također obavlja pola radnog vremena radi, on je dao preko, oko 50.000 jena za džamiju. Za džamiju je toliko dao. Također Ahmed i djeca su također dali, sažrtvovali i donosili su svoje džeparce. Džeparac svoj su davali za džamiju. Najveću donaciju prinos je dao jedna mlada djevojčica koja je dala sve svoje darove koje je primila od starijih. To je bilo vrijednost oko 9.000 dolara. Mnoge Ahmedi žene su također se žrtvovale, finansijski dale žrtvo, one su dale svoj nakit. Jedna žena dala je oko 24 narukvice za ovo. Još jedna žena je nedavno tek došla iz Pakistana. Još jedna žena, izvinjavam se. Ovo je engleski provodioc, se izvinjava. Kaže, ova žena je dala kao doprinos nakit koji joj je dala njena majka. I ova gospođa koja je nedavno došla iz Pakistana dala je svoju novu garnituru nakita koja je bila kupila za svoju čerku. Dala blagoslovi sve ove ljude koji su se žrtvovali i da Allah uveća njihov imetak i da uveća njihovo znanje i njihovo vjerovanje. I da svaki budete oni koji budu oni koji će ispuniti dužnosti prema ovoj džami. Da Allah dželešanuhu uveća nivo njihovog ibadeta i također uveća nivo njihovog bratstva i ljubavi među sobom i da drugi ljudi vide ovo i da to utiče na njih. Da tako utječite na druge. Mnogi Ahmedi su također izrazili veliku ljubav prema džematu. Kad jedan japanski prijatelj čuo o ovome da mnogi ljudi dolaze na otvaranje, kad je čuo o ovome, on je ponudio svoju trospratnu kuću za džema tako da tamo gosti mogu boraviti. Dakle, komšije džamije su čule ovome da će mnogi gosti doći. Oni su ponudili svoje mjesto za parkiranje za Ahmedi da mogu ostaviti svoj auto. Često ono što Japanci rade je da uvijek ukrase svoje mjesta cvijećem i kad su Japanci čuli za ovo, rekli su ako musliman žele da oni ukrase cvijećem džamiju, da će oni to učiniti. Za Ahmedi muslimana. Jedan Ahmedi advokat koji je također pomogao u gradnji džamije, on je bavio se uglavnom svojim zakonskim poslovima, zakonskim tim odredbama i stvarima. On je radio sa takvom predanošću i platili mu 20.000 dolara. Međutim, on je rekao,
ljubaznost Ahmadija džemata prema Japanu, ja zato želim da radim dobrovoljno i ni htio da ništa naplati. Kao što sam već rekao na početku, medija je naširoko objavila o ovome također. Sve glavne novine i sve televizijski kanali su također dali vijesti o ovome. I najavili su da je 11. novembra da je džamija bila završena. I oni su rekli da je ljubav i mir, što je dio islama, da mi to propovjedamo. I rekao da je, rekli su da je primjer toga sada formiran u gradu Nogoya. I rekli su da je ova džamija ima 5 malih minareta i da 500 ljudi mogu klanjati u toj, na tom mjestu. Onda su rekli, napisali su, stvaranjem sistema ljubavi, džemat Ahmadija je stekao ovu odliku da oni stvaraju ljubav u društvu i 200 članova džemata Ahmadija u Japanu. Oni su veličanstvena zajednica koji također rade dobrovoljno u drugim dijelovima društva i za druge potrebe, u drugim slučajima, ne samo religijski. I služili su onima koji su bili pogođeni poplavi i u zemljotresu i širom svijeta, ne samo u Japanu. Ovo je, Huzur kaže, ovo je dojam koji džemat Ahmadija ostavlja na druge. Da su džemat Ahmadija, da su tu ljudi koji šire ljubav i bratstvo i mir, da su to ljudi koji šire poruku istinskog mira u svijetu, istinske poruke islama, i da nude pomoć društvu i dužnosti svakog Ahmadija da to čini, da vas Allah sve osposobi i da nastavite sa ispunjavanjem ovih dužnosti i obaveza. Da svaki Ahmedi bude u stanju da širi ovu poruku islama u svijetu, da je islam poruka mira i ljubavi. I da naši džamije su simbol ovoga. Tako da ova nacija također može, da mogu biti stvoreni putevi za ovaj narod, da ovu naciju također poučimo islamu i da ova nacija postanu oni sretni ljudi, među onim sretnim nacijama koji razumiju istinski položaj časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.